Srećna pobjeda, poštovani prijatelji. Pobjedit ćemo zato što smo najbolji. Pobjedit ćemo zato što smo sve ispoštovali vrijednosti ovoga grada i ovog kraja. Pobjedit ćemo zato što smo radili strategiju razvoja ove opštine. Pobjedit ćemo zato što smo dobili priznanje Ujedinjenih nacija da smo opština mira. Pobjedit ćemo zato što je na čelu ove koalicije i ovog tima gospodin Milo Đukanović. Kažu da je Demokratska partija socijalista partija ljudi i ideja, a za nama ostaju dijela. Uradili smo mnogo toga, poštovani prijatelji. Ostale su velike saobraćajnice za nama. Ostala je komunikacija, ostala je obilaznica, ostalo je 5-6 velikih ulica u gradu, ostalo je 150 km lokalnih puteva asfaltiranih, ostalo je saobraćajnica prema Petnici, prema Rožajama, ostalo je mnogo lokalnih puteva prema planinama, ostalo je mnogo mostova, 20 i nešto betonskih, ostao je veliki most na Limu koji je revitalizovan i konstruisan. To je put prema Evropi, Evropskoj uniji, naprijed Crna Goro. Naša strategija se odnosila i na obrazovanje. U Beranama imamo fakultete, mi smo univerzitetski grad. Mi imamo univerzitetski centar koji je garant da će Berane biti univerzitetski grad i u narednom periodu i 1000 mladih ljudi koji pohađaju i stiču vještine u Beranama, gdje očekujemo da oni budu nosioci fakultetskih vještina u narednom periodu. Poštovani prijatelji, zdravstvo naše je u vrhu. Ono što smo radili u zdravstvu kroz stratešku priču, danas i večeras možemo biti zadovoljni i prije što smo ovdje radili kroz opremu i ono što je urađeno u zdravstvu i pružanje kvalitetnih usluga. Zaista mislim da smo svi zadovoljni i možemo biti ponosni na ono što imamo ovdje u Beranama. Poštovani prijatelji, naš sport u Beranama, gdje smo pripremali infrastrukturu, mi smo ljetos imali MOS igre. MOS igre su pokazale da smo dorasli i dostojni da pripremimo takvu manifestaciju. Manifestaciju od koje se ne bi zastidio i veliki grad. Sagradili smo 10 malih sportskih terena. Revitalizovali smo kompletne sportske potencijale ovdje. Revitalizovali veliki sportski teren. Sagradili sve što je bilo nužno i neophodno za ovu manifestaciju. Berane je dobilo jedan lokalitet gdje će sport i sportski potencijali doći do izražaja u narednom periodu, gdje ćemo vrlo brzo završiti i sportsku halu koja je zaista neophodna da nam sport bude na okupu. Za beranske sportiste, kojih ima oko 43 tima, gdje smo finansirali čitavi sport u prethodnom periodu, da pokušamo da mlade ljude odvojimo od ulice, da napravimo sportske objekte. Uspjeli smo u tome i to je još jedna velika podrška sportistima i velika podrška investicijama u ovoj oblasti. Hvala svima koji su dali doprinos za ovo. Živio sport beranski! Poštovani prijatelji, ovdje smo zaista radili na komunalnoj infrastrukturi. Sagradili smo dosta projekata. Tu je projekat sanitarne deponije i građevinski projekat. Tu je projekat odvod otpadnih fekalnih voda i stanice za prečišćavanje voda. To su sve evropski investicioni fondovi u dobrom dijelu finansirali. Bili smo odgovorni i prema tim projektima i znali smo što treba ovom gradu i ovim ljudima. Ovdje je stvoreno mnogo stanova, stambenih jedinica, negdje oko 400, nešto je kroz lokalnu upravu, kroz ministarstva, nešto kroz investicije. Ono što smo uspjeli da u prethodnom periodu kroz plansku dokumentaciju i tendersku dokumentaciju pripremimo za realizaciju ovih projekata, a također i kroz detaljne planove. Uspjeli smo i u ovom poslu, tako da, poštovani prijatelji, ova politika je odgovorila svim potrebama ovoga grada i ovog kraja ovih ljudi. Odgovorila je ova politika svim potrebama
i oni koji su tražili pomoć i oni koji su bili nemoćni, oni koji su bili bolesni, odgovorila je i vjeri i religiji, odgovorila je i pravoslavlju i muslimansko-bošnjačkoj potrebi, odgovorila je raznoraznim potrebama iz ove oblasti, bilo da su kapele, bilo da je džamija, crkva ili nešto drugo. Uvaženi prijatelji, ono što smo radili ovdje, posebno ću staći sada, jeste da smo pripremili biznis zonu, zonu koja će u narednom periodu zaista biti nešto što ćemo biti ponosni na ove poslovi, ove aktivnosti. To je biznis zona gdje smo obezbedili lokalitet i lokaciju našim biznismenima da stvaraju, da im obezbedi lokalna uprava lokalitet, lokaciju, da im obezbedi poslovni prostor besplatno, da na 15 godina i 20 godina damo im na korišćenje, a oni da koriste to i da stvaraju nova radna mjesta. Mi smo već na tom prostoru imali jednu firmu koja radi i proizvodi. Imamo novu firmu koja će ovih dana biti otvorena sa novih 30 radnih mjesta. To je pravi put realizacije ovog projekta i stvaranja novih radnih mjesta, nove vrijednosti, novog dohotka i novog uspjeha u Beranama. Imamo mi i mnogo drugih malih preduzeća koja smo uspjeli da realizujemo u prethodnom periodu kroz programe investicionih kreditnih linija. I tu zaista se uspjelo. Mala preduzeća funkcionišu, ta su preduzeća uspješna. Nije se desilo da u ovom periodu neko posegne ili recimo otpusti radnu snagu. To su kvalitetni programi i zato moram reći da i to je put prema Evropi, Evropskoj uniji i prema napretku Crne Gore. Naprijed Crna Goro! Ovuda prolaziše raznorazni emisari, oni koji su bili, da li da govorimo o njima? Ja mislim da nema potrebe, nemamo mi ovdje protivnika. Imali smo nekada, kada nijesu znali za nas, oni koji su glasali njih, a kada su nas upoznali ovu politiku, više im ne daju glas, kako koji izbori dolaze, oni ne glasaju za njih, neće ni glasati. Jer ono što su oni ostavili tada, to su vidjeli Beranci i vidjet će i u buduće. Ostavili su oni mnogo toga što je bilo u Beranama neprimjereno. Ostalo je mnogo toga i deponija i problema i haosa, ali to se sve iščistilo. Danas više Berane nije to što je bilo. Danas je Berane modernije. Berane koje je uređeno komunalno, infrastrukturno. Berane koje nema problema sa vodom, gdje imamo vodu 24 časa i visokokatnice koje imaju vodu iznad 6. sprata koje nekada nisu imale. Zahvaljujući ovoj politici i podršci svih nas koje nam je stalo da to bude uređeno. Poštovani prijatelji, oni su zatvorili bili vrata za svakoga. Oni su bili dovoljni sami sebi. Nisu oni dozvoljavali da uđe ovdje niti predsjednik vlade, niti ministar, niti donator, niti bilo ko drugi koji je htio da uloži ovaj grad. To su bila vrata zaključana, zatvorena za svakoga i zato nisu uspjeli. Danas hoće oni da nas vode u Europu. Zamislite vi to. Poštovani prijatelji, ovo govorim zato što mi imamo tim, koji što znate, na čelu sa gospodinom Đukanovićem. Mi imamo poslanike naše, imamo gospođicu Kršić, par excellence ljekara, mladog specijalistu, budućeg specijalistu kardio specijalizacija. Sašu Pešića, direktora elektroprivrede, također jednog od najboljih studenata na fakultetu, čovjeka koji je bio i prodekan, Reš Kadrovića, čovjeka koji se kvalitetno bavi biznisom i danas njegova firma ima 100 ljudi. I u ovom trenutku, i u ovoj krizi, zaista je uspješan i dobar biznismen. To je naš kadar i to je pravi put da i takav kadar bude poslanik u našem parlamentu republičkom. Tu je ministar Radunović, čovjek kojega svi znamo. Čovjek kod kojega je svako dijete, svaka bolesna žena, svaki bolesni čovjek ili porodica koja je imala drugi problem,
tražila utjehu i našla je, poštovani prijatelji. To je kadar Demokratske partije socijalista. Ovo, poštovani prijatelji, što sam nabrojao šta je urađeno sve u Beranama i nisam ni deseti dio nabrojao šta je urađeno. Znate vi to. Vi imate oči, gledate to i, hvala Bogu, sretate se sa tim investicijama. Naša opozicija mora da zatvori oči kada govori da nije ovdje ništa urađeno. Jer možda ne vjeruju svojim očima, onda žmureći će ubijediti sebe da su možda u pravu. Kažem, ono što smo uradili, imali smo sjajnu podršku našeg vrha, političkog i državnog vrha, predsjednika Demokratske partije socijalista gospodina Mila Đukanovića, predsjednika države gospodina Vujanovića, potpredsjednike Marovića, predsjednika vlade i potpredsjednika Demokratske partije socijalista gospodina Igora Lukšića, svih ministara i resorno zaduženih direktora za ove poslove. To je, poštovani prijatelji, tim i zato se bira ovaj tim i još dodatni motiv da damo snažnu podršku i još jednom pobjedimo bolje nego u prethodnom periodu. Za nove investicije, za nove mostove, za nove fabrike, za novu pobjedu, za evropsku Crnu Goru. Naprijed, Crna Goro, živjeli!